Aleksandra Ace Batara. Glavni sponsor British Trans. Dok ne dođe Rusija, evo je glavnog sponzora. Aleksandra Ace Batara. Oj, Brizan! Šta će biti? Šta će se dogoditi? Ko će pobjediti? Tako je, sportski pozdrav Ace Batara i Muje Hrvačića. To su sportisti. I ruka ruki bit će posle borbe, tako su rekli mi momci. Posle borbe ima još jednu borbu. Kenan Vučkić sa svojim bikom. Joker od Kenija Vučića i iz Ekonja od Huseina i Zarine. Koji? Samo ovaj Matarov imao pek. Da čujem navijače Brisana, šampiona! Da čujem Ace Batara i njegove Rusije! Tako je, navijajte, ovo je sport, uživajte! Kaže Ređo, glavni sudija, ajmo malo, lagano, navedite svoje bikove na borbu. Doli Brizan ili Rusija? Doli Brizan ili Rusija, publiko? Može li naći apuzdravu borbu da vas čuje, publiko? Ovo ide na borba dana, ovo ide dana, između Rusije i Brizana. Trener Rusije, Branko Batar, Relac, jel tako Relac, Brizana? Pogledamo borbu, možemo li nagraditi ovu borbu, publiko? Stadion Mori Ključ, 29.4. Glavna udarna borba dana, 2023. Između Rusije, Aleksandra Ace Batara, bronzani Majdan, Banja Luka i Brizana, šampiona Bosne i Hercegovine, Muje Hrvačića sa Lasunja, općina Jajce. Joker Sinj, Korida, pozdravlja Toni Poljak. Čujemo navijače Ukoliko stadion
brate, prođi s donje strane. Evo na rogu ljubče, ovo nema šta. Oba dobra. I reflektori su zasijali. Borba dana između Rusije i Brizana. Lijevi, desno, lijevo, desno. Dobro vrataju svojim borbenim oružjem. I Rusija i Brizan šampion Bosne i Hercegovine. Teške kategorije Uje Hrvačića. Rusija, Aleksandra Ace Batara, bronzani Majdan. Pozdravio sam Ujo i Aco, Relac, Branko, ajde pozdravite se i vi, priđite jedan drugom i šekajte i pobjedu jedan i drugi. Evo pozdrav, Relac ide, evo Branko, pozdravimo to publiko, pa to je sport, tako je. Evo je Branko, evo rukama, Relca.
u 7 sati. Evo, sad ništa ti živi. Treba uspravati, rađe borbe i tako. Pepe, idra više ne udara tu. Tako je, navijajte, uživajte, gledajte. Ovo je sport kao i svaki drugi. Ali mnogi bi nam trebali zavidjeti publiko. Vidite ovo što se dešava na našim koridama, da je lijepo druženje, dobra zabava. Pa može i da najveći aplauz za ovo danas što gledamo publiko. Kakve samo zahvate, kakvi samo pokreti. Mnogi su sumnjali u Brizana, mnogi u Rusiju, ali oni su pokazali da su dobri borci u areni. Pa možemo li još jednom nagraditi dok nije kraj borbe? Najvećim aplauzom publiku zaslužuje ova bika. Oni lijevi boli po danu kad se vidi. Koga? Hrvačića,